General Ljubiša Borovčanin stigao je kuću u Veliku Obarsku kod Bijeljine nakon što je izdržao 2/3 kazne koju mu izrekao Haški tribunal, osudivši ga na 17 godina zatvora za ratne zločine u Srebrenici. Borovčanin je u pritvoru u Ševeninginu bio od proljeća 2005. godine kada se je dobrovoljno predao. Haški tribunal ga je osudio u junu 2010. a u novembru 2011. prebačen je na odsluženje kazne u Dansku. U kaznu je Borovčaninu uračunato vrijeme provedeno u pritvoru, tako da bi za nekoliko mjeseci trebalo da izdrži 2/3, što je u skladu sa pravilima Haškog tribunala. Dovoljno je da bude pušten na slobodu. Haški tribunal je proglasio Borovčanina krivim jer nije spriječio ubistva i progon srebreničkih muslimana u julu 1995. godine, a oslobođen je najtežih optužbi koje su ga tretirale za genocid. Dobro večer, poštovani gledaoci. U novostima gledajte. Dogovor Dodik Izetbegović i danas top tema. Dogovorom o mehanizmu koordinacije zaštićena pozicija Srpske, objašnjava premijerka Željka Cvijanović. Na Šušnjaru kod Sanskog mosta obilježena 75-godišnjica od stradanja 5500 Srba i Jevreja na Ilindan 1941. godine. Gubitak željeznica Republike Srpske u prvih 6 mjeseci skoro 10 miliona maraka. Nećemo dozvoliti revitalizaciju zločina nad Srbima, kaže Dačić. Sutra toplo i pretežno sunčano. Ni danas ne jenjavaju reakcije povodom sastanka predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i predsjedavajućeg predsjedništva BiH Bakira Izetbegovića, na kom je postignut dogovor o mehanizmu koordinacije i potpisivanju MMF programa. I dok Dodik i dalje tvrdi da će, dok je predsjednik, i dalje raditi u interesu Republike Srpske, za Čovića, hrvatskog člana predsjedništva BiH, neprihvatljivo je da dvije stranke, SNSD i SDA, dogovaraju državnička pitanja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da će, dok je predsjednik Srpske, uvijek raditi u njenom interesu, a nikada pod pritiscima, za razliku od Mirka Šarovića, koji je ucijenjen i koji zbog toga, radeći pod permanentnim sarajevskim pritiscima, prednjači u pokušaju izdaje i propasti Srpske, jačajući savjet ministara i sprječavajući svaku odluku koja bi išla u korist Republike Srpske, od finansijskih transakcija pa nadalje. Šarović je juče, reagujući na dogovor Dodika i Izetbegovića, rekao da će Savez za promjene vidjeti na šta je Dodik to pristao, te da je očito da je pod pritiskom za dobijanje potpisa na pismo namjere morao da izvrši određene ustupke drugoj, odnosno trećoj strani. Za nas je upitno da li su vršeni određeni ustupci koji suštinski odudaraju od dokumenata koji su do sada bili usaglašeni i da li su neki od dokumenata pod pritiskom na štetu Republike Srpske. Na Šarovićeve konstatacije da je na sastanku moglo biti određenih pritisaka te ustupaka jedne drugoj strani, Dodi kaže da je izlišno da Mirko Šarović, koji je davno prepoznat kao velika štetočina po interese Republike Srpske, bilo šta komentariše i daje svoje mišljenje. Na sastanku koga je sazvao Vigemark u istočnom Sarajevu, istina, imao sam dozu pritiska, tek toliko koliko sam morao da u interesu Republike Srpske ispravljam greške i nerad Mirka Šarovića i njegovih pajtaša iz takozvanog Saveza za promjene. Na održani sastanak te je postignuti dogovor od prije 2 dana, bura negodovanja ne smiruje se ni iz redova HDZ-a BiH, čiji lider Dragan Čović, koji je član predsjedništva BiH, o njemu nije ni bio zvanično obaviješten. Neprihvatljivo je da dvije stranke, SNSD i SDA, dogovaraju državnička pitanja, kaže Čović. Razgovor svakako jeste prihvatljiv, ali praviti dogovor i reći da je pronađeno rješenje za evropski put pokazuje da smo sada malo dalje od toga puta nego što smo bili prije. Obavijestio sam šefa slovačke diplomatije Miroslava Lajčaka, čija zemlja predsjedava Europskom unijom,
visokog predstavnika Federiku Mogherini te Europskog komesara za proširenje Johanesa Hana da je dogovor koji su 31. jula postigli predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i bošnjački član predsjedništva Bakir Izetbegović napravljen bez onih koji su u njemu trebali učestvovati i da nema težinu, jer dogovoreno svakako ne može proći institucije Bosne i Hercegovine. Čovićev srpski kolega Mladen Ivanić spornim u dogovoru vidi jedino to što su međunarodne institucije previše insistirale na tome da su dva čovjeka dovoljna za dogovor kakav su postigli Milorad Dodik i Bakir Izetbegović. Sada imamo vrlo negativnu reakciju hrvatske strane. Nadam se da sada shvataju kako sam se ja i srpski predstavnici osjećali povodom popisa. Razumijem ih i mislim da u BiH preglasavanje nije dobro, zato mislim da bi bilo jako značajno da se postigne širi dogovor i narednih dana ja i predsjedništvo Bosne i Hercegovine ćemo pokušati doći do toga da se postigne konačan dogovor. Za predsjednika vlade Srbije Aleksandra Vučića postignuti sporazum vodi miru i stabilizaciji. Mislimo da je to važan dogovor u pravcu stabilizacije i Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. I svaki dogovor koji postignu narodi u Bosni i Hercegovini, mi ćemo uvijek da podržimo i njihovi legitimni predstavnici. Kao što vidite, naš cilj jeste stabilizacija, naš cilj jeste mir, ali ne možete da ćutite i ne možete da tražite od Srbije da se ne oglašava. Možda bi neki drugi predsjednici vlade i neke druge vlade ćutale na najteža poniženja, mi to nećemo da radimo. I međunarodna zajednica juče je pozdravila dogovor Dodik-Bakir. Kažu da je učinjen ključni korak za napredak u pridruživanju Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Isti taj dogovor predstavnici opozicije i u Srpskoj i u Federaciji dočekali su na nož, a ulje na vatru dolio je Čović za koga je dogovor neprihvatljiv i tek mrtvo slovo na papiru. Pozicija Republike Srpske zaštićena je novim dogovorom oko mehanizma koordinacije usaglašenim prije dva dana u Istočnom Sarajevu, rekla je premijerka Srpske Željka Cvijanović. Ona kaže da su ključne razlike ovog sporazuma u odnosu na onaj koji je Savjet ministara BiH tajno usvojio u januaru ove godine, to što je novim sporazumom sačuvana vidljivost Republike Srpske i njene ustavne nadležnosti. Onaj koji je usvojio Savjet ministara, kaže, uključivao je donošenje odluka konsenzusom prisutnih, što je za Srpsku bilo neprihvatljivo. A 13 poslanika predstavničkog doma parlamenta BiH iz Federacije obratilo se danas visokom predstavniku i ambasadorima zemalja svjedoka Dejtonskog sporazuma povodom sazivanja referenduma u Republici Srpskoj i kako su naveli razbijanja ustavnog poretka BiH i garantovanog kontinuiteta Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik međunarodne zajednice Valentin Inzko je u izjavi za federalne medije rekao da Narodna skupština Republike Srpske odlukom o referendumu krši Dejtonski sporazum. U pismu 13 poslanika predstavničkog doma parlamenta BiH iz Federacije Bosne i Hercegovine, koje je upućeno visokom predstavniku Valentinu Incku, se ističe da Republika Srpska pokušava antidejtonskim, antiustavnim i nelegalnim referendumom zakazanim za 25. septembar dobiti ono što velikosrpska politika nije dobila u ratu i u tekstu Dejtonskog sporazuma. Stalno negiranje i osporavanje uloga visokog predstavnika, najnovi pokušaj teškog degradiranja i razvlašćivanja Ustavnog suda BiH i njegovih konačnih i obavezujućih odluka, zlonamjerna i pravno neosnovana revizija ustavne odredbe o kontinuitetu BiH i pokušaj nelegalnog uspostavljanja pravno nepostojećeg kontinuiteta Republike Srpske predstavlja direktno i flagrantno razaranje suštinskih dijelova Dejtonskog sporazuma bez kojeg ovaj sporazum gubi svaki smisao. Poslanici su pozvali ambasadore zemalja svjedoka Dejtonskog sporazuma da se hitno uključe u konkretno sprečavanje dalje nesagledive eskalacije novonastale krize prouzrokovane unilateralnim, neodgovornim i opasnim postupcima organa Republike Srpske. Oni tvrde da 9. januar nema nikakvo uporište u Dejtonskom sporazumu i Ustavu Bosne i Hercegovine i da obilježavanje ovog datuma predstavlja provokaciju za Bosnu i Hercegovinu i predstavnike međunarodne zajednice i da zvaničnici Republike Srpske moraju shvatiti da je ovaj entitet administrativno-teritorijalna jedinica unutar nezavisne i dijeljive Bosne i Hercegovine, koji kao takav egzistira tek od potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Visokom predstavniku i ambasadorima u BiH poručuju da će, ukoliko se Republici Srpskoj dozvoli održavanje referenduma, snositi veliki dio odgovornosti za urušavanje Dejtonskog sporazuma. Pismo su potpisali Denis Bećirović, Mirsad Mešić, Šemsudin Mehmedović, Željko Komšić, Mensura Beganović, Salko Sokolović, Sadik Ahmetović, Senad Šepić, Damir Bećirović, Jasmina Emrić, Zaim Backović, Dijana Zelenika i Hanka Vajzović. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin
Valente Ninsko ovim povodom je izjavio da je odluka koju je donijela Narodna skupština Republike Srpske 15. jula u vezi sa referendumom u Republici Srpskoj o danu Republike Srpske krši opšti okvirni sporazum za mir u Bosni i Hercegovini. Prema toj odluci od birača u Republici Srpskoj se traži da odluče o pitanju o kome je odluku već donio Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Ninsko naglašava da Ustav BiH jasno navodi da su odluke Ustavnog suda konačne i obavezujuće i da su entiteti dužni poštovati odluke institucija BiH. Također podsjeća da Ustavni sud Bosne i Hercegovine kao sastavni dio aneksa 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma ima isključivu nadležnost odlučivati o sporovima koji proističu iz Ustava Bosne i Hercegovine i da svi organi vlasti u BiH, uključujući i organe vlasti Republike Srpske, imaju obavezu provoditi njegove odluke. Odluke Ustavnog suda BiH nisu a la carte jelovnik, pa da poštujete one koje vam se dopadaju, a odbacujete one koje vam se ne dopadaju. Kada sud donese neku odluku, uvijek ima onih koji odobravaju takvu odluku i onih koji se sa njom ne slažu. Na primjer, kada je Ustavni sud podržao organe vlasti Republike Srpske u slučaju kada se tražilo uklanjanje prefiksa bosanski iz nekoliko imena naselja u Republici Srpskoj, mnogim političkim akterima u BiH ta se odluka nije dopala, ali su je poštovali. Umjesto da se protive odlukama suda, organi vlasti RS-a bi trebali sarađivati s drugim na rješavanju pitanja putem dijaloga. Ja sam čvrsto uvjeren da se sva politička neslaganja mogu riješiti unutar postojećeg ustavnog okvira i konstruktivnim dijalogom. To je put naprijed i ja pozivam organe Republike Srpske da ovaj referendum ostave po strani i preduzmu mjere da provedu odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Komentarišući osporavanje rezultata popisa u Republici Srpskoj, Ninsko kaže da su ti rezultati od suštinskog značaja za ekonomsko i društveno planiranje Bosne i Hercegovine i da će kao takvi podržavati provođenje reformske agende i proces evropske integracije. Ja vjerujem da je direktor Velimir Jukić u potpunosti djelovao u skladu sa zakonom i svojim mandatom. Konačna procjena IMO-a će se odnositi na cijelo provođenje popisa, uključujući pripreme, sam popis, obradu i uređivanje podataka te objavljivanje konačnih rezultata, navodi Ninsko. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač rekao je danas da nema potrebe da se izvinjava šefu poslaničkog kluba SDS-a u predstavničkom domu parlamenta Aleksandri Pandurević zbog svojih izjava kako je zatražila Srpska demokratska stranka. Ona je krajem prošle sedmice izjavila da je ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić samo htio da preimenuje udarnu grupu za borbu protiv terorizma u koordinaciono tijelo, te da je jedina izmjena da na njenom čelu nalazi se ministar bezbjednosti, a ne glavni tužilac. Lukač je tada odgovorio da Aleksandra Pandurević nije adekvatna da komentariše oblast bezbjednosti i da ne želi da komentariše njene izjave u vezi sa formiranjem koordinacionog tijela za borbu protiv terorizma. Ja stojim iza svake svoje riječi. Mislim da neko ko počne da komentariše nešto što u svojoj profesionalnoj karijeri nikad nije radio i sa čim se nije susretao, da mora da razmisli dva puta prije nego što javno iznese neke svoje komentare. Sve što je gospođa Pandurević iznijela nema apsolutno nikakve veze ni sa realnošću ni sa zakonskim rješenjima. To je njeno viđenje stvari i moja poruka je bila samo da o tim stvarima kojima nema iskustva i kojim se nikad nije bavila, da može u nekom svom privatnom krugu prijatelja da priča, ali da takve stvari ne treba da iznosi javno, jer apsolutno nemaju ni zakonsko uporište, niti imaju stvarna rješenja. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske promovisao je danas 45 kadeta pete klase za pripadnike specijalne jedinice policije. Od ove godine prvi put svoje mjesto u ovoj jedinici dobilo je i pet pripadnica nježnijeg pola policije. Promocije prisustvovao i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Nastavlja se tradicija specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske formirane još 1992. godine, koja je podnijela velike žrtve i dala veliki doprinos stvaranju Srpske. Birani su najbolji u konkurenciji, više od 600 mladih djevojaka i momaka. Najbolji među njima je Nemanja Jevđenić iz Čelinca. Od djetinjstva voli policijsku uniformu, disciplinu, odgovornost i svakodnevni rad sa ljudima. Uložili smo puno znanja, uložili smo puno truda i uspjeha da postignemo ovo što smo postigli do sada, ali ovo nije kraj, nastavljamo dalje još jačim tempom, usvajamo nova znanja, vještine, sposobnosti. Kadetkinja Ivana Sekulić iz Srpca kaže da je obuka bila teška, ali da je izdržala jer voli ovaj posao. 40 muškaraca, nas 5, bukvalno se ponašamo kao nema više razlike. Bilo nam je malo teže nego njima, jednostavno žene smo i to je neminovno, ali nije to ništa posebno teško kad znaš da hoćeš da završiš to i da uspiješ da radiš u Ministarstvu unutrašnjih poslova. To nam je želja, uspjeli smo i eto, radit ćemo ono najbolje što znamo.
Za svaku zemlju je bitno da ima dobro obučenu i opremljenu policijsku elitu koja može da odgovori najsloženijim zadacima u pogledu terorizma i drugih vidova teških krivičnih djela, saglasan je ministar Dragan Lukač. Ne možemo očekivati od redovne policije koje radi redovne policijske poslove na ulici da ih sutra upotrijebimo u borbi protiv obučenih terorista u najsloženijim zadacima. Zato moramo da izaberemo i da imamo najbolje momke koji su pokazali da mogu fizički i mentalno da se nose sa pritiscima i sa svim naporima. Oni su završili obuku po savremenom, modernom nastavnom planu i programu koji je podrazumijevao određen broj teorijskih časova, zatim praktičnu nastavu i na koncu situacionu nastavu gdje su primijenili ta svoja teorijska znanja i praktične vještine. U to smo utrošili više od 1000 nastavnih časova. Policijska akademija do sada je izdala oko 7.500 uvjerenja i diploma, što je garancija obučenosti i osposobljenosti ovdašnjih policijskih službenika. Sve manja privredna aktivnost u Republici Srpskoj odrazila se i na poslovanje i onako posrnulih željeznica Republike Srpske, pa se gubici u prvih 6 mjeseci ponovo mjere u milionima. Dok u januaru nisu prevezli ni tonu rude za ArcelorMittal, koji je najveći korisnik njihovih usluga, situacija se kasnije za nijansu popravila, ali i dalje ne toliko da bi se gubici smanjili. Ni otpuštanje 123 radnika nije u značajnoj mjeri ublažilo pad prihoda. Slobodno se može reći da nismo uspjeli ostvariti plan, nažalost nismo ostvarili ni rad onakav kakav smo imali u prošloj godini u identičnom periodu, odnosno u prvom polugodištu. Ovom prilikom, znači, želim vam reći da smo ostvarili poslovni prihod u ovoj godini od 31 milijon i 62 hiljade maraka, a prethodne godine smo imali poslovni prihod od 36 miliona i 69 hiljada maraka. Znači, ukupan manjak prihoda za ovaj posmatrani period je 5 miliona maraka manji prihod za prvih 6 mjeseci nego 2015. U ovom momentu radnicima se ne duguje ni jedna plata, ali se duguje 6 toplih obroka i 11 mjeseci troškova za prijevoz, a dio uzroka za pad prihoda odgovorni kažu i da leži u vraćanju troškova toplog obroka na raniji nivo. Imamo značajno povećanje rashoda po osnovu primanja radnika, a tu se konkretno odnosi na iznos toplog obroka prošle i ove godine. Prošle godine je obračun na topli obrok u neto iznosu od 112 maraka, a ove godine je svih 6 mjeseci obračun na to iznosu 185, tako da po tom osnovu imamo povećanje rashoda negdje oko 1.700.000. Šta ovo za sobom kaže? Da su ukupne aktivnosti privrede RS-a koje koriste naše usluge u ovom periodu smanjene. I kad gledamo analitiku korisnika naših usluga, kod svih korisnika je pad. Nova sistematizacija koja je u najvećoj mjeri urađena predviđa otpuštanje oko 120 radnika, čime bi se broj zaposlenih sveo na ispod 3000. U strukturi ovog broja bit će oni radnici koji će ostvariti uslove za penziju, ali i oni kojima će uz otpremnine biti uručena rješenja o otkazu, a primjena nove sistematizacije planirana je za početak 2017. godine. Rukovodstvo Željeznica Republike Srpske se nada da će uspjeti redovno isplaćivati plate do kraja godine, kao i da će održati trenutni nivo kašnjenja isplate toplog obroka i prevoza. Na Šušnjaru u Sanskom mostu obilježena je 75-godišnjica od stradanja 5500 Srba i Jevreja na Ilindan 1941. godine. Liturgija je služena u crkvi svetih apostola Petra i Pavla u Sanskom mostu, a potom parastos na spomen groblju Šušnjar u Sanskom mostu. Poručeno je da nevine žrtve stradale od ustaške ruke nikada ne smiju biti zaboravljene, ali da se spomen kompleks u Šušnjaru mora vratiti dignitet. Rijetko preživjeli i potomci žrtava i danas se sa tugom sjećaju kobnog Ilindana 1941. godine, kada su ustaše mučki ubile 5500 Srba i Jevreja iz Sanskog mosta. Pavao Dragičević iz sela Kljevci tada je imao 11 godina. Na Šušnjaru su mu ustaše ubile 5 stričeva i djeda. U Vrpolju oko 2500 je Srba tu ubijeno, samo iz Kljevaca, 360. Ni Rade Stanisavljević iz Kruhara nikada neće zaboraviti stradanja golorukog naroda. I danas su mu strašne scene pred očima.
Ovdje je bila jedna žila velika od trešnje koja je bila van zemlje. Vezali ga i bacali žar bačaj na prsa na njega. Obilježavanje ovog stradanja danas je palo na pleća pojedinaca Srpske pravoslavne crkve i susjednu opštinu Oštra Luka u Srpskoj. Spomenik, nekadašnji slobodarski simbol, danas je ruglo prekriveno grafitima i otpadom. Ja mislim da je ovo civilizacijska sramota. Tragedija na ovom mjestu prevazilazi nacionalne okvire. Nadam se da će i vlasti Sanskog mosta, kantona, federacije, ucrt na to da se spomen obilježe šešnjarima, da mu se vrati dignitet i izgled koji je imao. Ovo predstavlja neku vrstu sramote. Sanske Srbe sudbina nije štedjela ni u proteklom ratu. Od priratnih oko 30.000 Srba, danas u ovoj federalnoj opštini živi svega 1150. Omladine je vrlo malo, a i to što ima omladine gleda da ode i da se snalazi, jer nezaposlenost je velika ovdje u Sanskom mostu, generalno za sve u Sanskom mostu, ne samo za pravoslavci. Brojne delegacije položile su vijence žrtvama ustaškog terora na lokacijama Milin Birt i Klaonica. Položeni su vijenci i u spomen sobi 6. Sanske brigade u opštini Oštra Luka, koja danas obilježava dan i krsnu slavu Svetog proroka Ilije. Do 11. avgusta biće održana sjednica Skupštine na kojoj će se birati vlada, rekao je mandatar vlade Srbije Aleksandar Vučić. Razgovori o tome ko će ući u Nemanjinu 11 već su počeli. Potvrdio je to i lider socijalista Ivica Dačić, koji nije htio odgovoriti da li je na sastanku sa Vučićem bilo riječi o konkretnim resorima, ali je naglasio da je koalicija ove dvije stranke logična. Prethodno je Vučić od predsjedništva stranke dobio odobrenje da počne razgovore sa predstavnicima liste koju je na izborima predvodio Ivica Dačić. Dodao je da su oni koji će odlučiti ko bi od njih bio u vladi. Ekspoze nije sasvim gotovo, ali najveći deo jeste. Naporno smo i dugo radili Ivice na tome. Mi sad imamo slatke muke. Imamo 450 strana, pa to moramo da smanjimo, jer bi bilo nemoguće da to pročitam. Niko ne bi slušao toliko, ma kako da je dobro napisano. Tako da ćemo to nešto da skratimo. Vidjet ćemo. Možda i ne skratimo. A što se tiče personalnih rešenja, razgovarali smo o tome, i tako da ćemo mi to sve da završimo do petka. U petak ili subotu biće nova sednica predsjedništva, gde ćemo ići personalno, sednica glavnog odbora SNS-a. I onda idemo najmanje tri dana, ili naša zakonska obaveza je 48 sati ranije, ali procenjujem tri dana ranije idemo sa svim rešenjima u Narodnu skupštinu Republike Srbije i idemo na izbor vlade, ako to bude moguće, naravno. Odlazeći ministar spoljnih i evropskih poslova Hrvatske Miro Kovač optužio je danas zvanični Beograd da pismima upućenim zvaničnicima Evropske unije o odnosima sa Hrvatskom zapravo želi da izazove nered i cirkus. Potpredsjednik Srpske vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ovakvo obraćanje šefa hrvatske diplomatije ocijenio je kao traktat mržnje prema Srbiji, Srbima i premijeru Aleksandru Vučiću. Ministar spoljnih i evropskih poslova Hrvatske Miro Kovač kazao je u izjavi novinarima da je u nedjelju dana Hrvatska primila 4 diplomatske note iz Srbije, što smatra cirkusom, te ponovio da Hrvatska u buduće takve note neće primati. Mi ne prihvaćamo miješanje u svoje unutarnje stvari. Imamo najviše standarde, konkretno i na području zaštite manjinskih prava. U Hrvatskom saboru imamo 8 predstavnika nacionalnih manjina, od toga su 3 pripadnika srpske manjine. Na to smijemo biti ponosni. Imamo model koji ima rijetko tko u svijetu. O pismima koje je srpska vlada uputila zvaničnicima Europske unije, a povodom posljednjih događaja u Hrvatskoj, vezano za Stepinca, Glavaša i Barešića, Kovač je rekao da to govori da neko želi da stvara nered i cirkus. Hrvatska jest Europska unija. Znači, mi smo Europska unija, tu treba jasno shvatiti. Mislim da je važno da Srbija konačno počne raditi na sebi, da ne zamagljuje stvarnost nekakvim dopisima, znači i nama smo mi Europska unija. Govoreći o spomeniku Miru Barešiću, Kovač je rekao i da je premijer Srbije Aleksandar Vučić inicirao spomenik Gavrilu Principu. To je odluku donio grad Beograd, a financirao je cijelu tu priču ne samo gospodin Vučić, nego gospodin Dodik iz Republike Srpske. Prema tome, toliko o tome, ali mi opet nismo od toga radili nekakav veliki cirkus.
Potpredsjednik srpske vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić kazao je na vanrednoj konferenciji za novinare da Hrvatska nije odgovorila ni na jedno pitanje koje je Srbija postavila, a u vezi sa najnovim incidentima. Na svaki naš konkretan upit zašto su rehabilitovali Stepinca, koji je bio duhovnik ustaškog fašističkog pokreta i nezavisne države Hrvatske, koji je za nezavisnu državu Hrvatsku govorio da je Božji dar. Na to naše pitanje odgovor je da je to retorika velikosrpskih agresora u običajnim floskulama koje uvek upotrebljavaju kad ne znaju šta treba da odgovore. On je istakao da nema odgovora ni na pitanje zašto je poništena presuda Branimiru Glavašu ni zašto podižu spomenik Miru Barešiću. Na naša pitanja koja se tiču incidenata u Hrvatskoj, kao što je bio incident u Srbu, nema odgovora, samo uobičajene retorike. Komentarišući izjavu hrvatskog ministra Kovača da se Srbija okrene budućnosti, Dačić je rekao da je to tragikomično, jer upravo Hrvatska čini djela kao što su rehabilitovanje Stepinca, podizanje spomenika Barišiću i slično. Nastavljamo sa lokalnim temama. Srpska pravoslavna crkva danas slavi svetog proroka Iliju, veoma poštovanog svetitelja u srpskom narodu, strogog i nepokolebljivog propovjednika hrišćanskih vrijednosti. Ilindan kao svoju krsnu slavu i dan opštine danas je proslavio i Sokolac. Načelnika opštine Milovana Bjelicu je ovim povodom uručen zlatni orden svetog sveštomučenika Petra Dabrobosanskog. Načelnik Bjelica izrazio je zadovoljstvo onim što je na području ove lokalne zajednice urađeno u proteklom periodu. Dobra saradnja sa diplomatskim predstavništvima, mnogobrojnim međunarodnim nevladinim organizacijama i opštinama iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore je pokazatelj koliko je opština Sokolac danas otvorena lokalna zajednica, kaže Bjelica. U opštini Sokolac u proteklom periodu realizovani su mnogobrojni projekti, a u završnoj fazi je jedan od najznačajnijih projekata rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, čija vrijednost je oko 6 miliona maraka. Uređeno je uže gradsko jezgro i riješena rasvjeta većine ulica. Završeni projekat elektronske uprave, pokrenuta je domaća proizvodnja, a dobrim dijelom je riješeni problem preduzeća koja su bila u stečaju. Ipak, kaže Bjelica, vremena su teška i u opštini muku muče sa budžetom. Onda smo vidjeli da nemamo drugog načina nego na ovakav način da finansiramo naše projekte kroz javno-privatno partnerstvo. I Vlada Republike Srpske na svojoj 51. sjednici 30. decembra prošle godine odobrila opštini Sokolac da može da ide u projekte javno-privatnog partnerstva. Javno-privatno partnerstvo znači će prvo krenuti sa toplanom i proizvodnjom toplotne energije. Drugi projekat javno-privatnog partnerstva ide kad je u pitanju led rasvjeta, ušteda koje će biti na potrošnji električne energije po osnovu javne rasvjete, negdje oko 1100 sjeličnih mjesta. Ušli smo u projekat, isto Evropska unija nam je isfinansirala preko Evropske investicione banke, studiju izvodljivosti sveobuhvatnog rješavanja vodosnabdijevanja na području naše opštine, rješavanja otpadnih voda, rješavanja slivova, ponora, izvorišta. Ja kao predsjednik Skupštine opštine Sokolac mogu bez lažne skromnosti biti zadovoljan šta smo uradili za protekle 4 godine. Naravno, na tome se ne smije stati. Uvijek može bolje i u svojim planovima i vizijama u strategiji razvoja opštine Sokolac jasno znamo šta nas očekuje u narednom periodu i u kom pravcu opština Sokolac treba da ide. Na današnjoj svečanosti uručena su priznanja opštine uspješnim pojedincima i preduzećima. Sokolac što se tiče investicija možemo reći da je u zadnje vrijeme dosta pogodan jer opština daje veliku podršku, pa zbog toga možemo reći da je dosta pogodan. Povodom krsne slave hrama Romanijska Lazarica svetog proroka Ilije, sinoć je u ovoj crkvi služeno praznično bdenije, nakon čega je litija na čelu sa barijacima i ikonama obišla oko hrama, a zatim nastavila glavnom ulicom do centralnog spomenobilježja na kojem su upisana imena 1200 poginulih boraca Sarajevsko-Romanijske regije, gdje je opštinska delegacija položila cvijeće. U okviru ilindanskih svečanosti na Sokolcu je organizovani tradicionalni turnir u odbojci, košarci i malom fudbalu, a upriličan je i koncert benda Amadeus, kojem je prisustvovao
učestvovalo oko 8.000 ljudi. Smotrom folklora održanom sinoć u Crkveno-narodnim saborom u naselju Karanovac u opštini Petrovo proslavljen je Ilindan, hramovna slava ovog mjesta. Tradicionalni šesti ilindanski susret i kulturno-umjetničkih društava u Karanovcu, koje organizuje KUD Ozren Karanovac, okupili su čuvare tradicije i zvornosti iz Ugljevika, Bijeljine, Broda, Stanara, Poričine, Boljanića i Šapca. Ovo je zaista nešto što veže ovu omladinu. Šta nam treba bolje? To je najveća nagrada za ovaj način rada. Ipak je ovo amaterizam. Ali u ovom amaterizmu nema ništa materializovano, znači ovo je samo čista ljubav prema igri, prema druženju i tako dalje. Mladi potvrđuju da su igra i druženje razlozi zbog kojih su članovi KUD-ova i zašto radije vježbaju i nastupaju na folklornim priredbama nego da sjede ispred računara. U ovom sam KUD-u iz razloga što volim folklor i to je jedna ljubav, to se ne može opisati ni riječima. Jednostavno volimo, igramo, slažemo se, družimo se, idemo na nastupe, sve to ima svoj čar i uživamo. Volim folklor, to je ljubav. Upoznala sam mnogo drugara. Smotre folklora poput Ilindanske u Karanovcu imaju izuzetan značaj za očuvanje tradicije, ocjenjuju stariji folkloristi, a paroh Karanovački posebno je naglasio ulogu mladih ljudi. Ja mislim da je ovo prava stvar, ko na ovaj način neguje tu, znači, svoj običaj, svoju izvornost, jer samo se tako može taj običaj i izvornost sačuvati. Folkloraši, djeca Svetosavci imaju tu tradiciju i njeguju i zaista u njihovo srce usađen je Sveti Sava i sa pravom i ponosom nose Svetosavsko ime i održavaju to onako kako su naslijedili od svojih predaka, od svojih roditelja, djedova, pradjedova. Rad kulturno-umjetničkih društava ima veliki značaj za kompletnu lokalnu zajednicu, naglasio je načelnik opštine Petrovo. Da pohvalim rad uprave kulturno-umjetničkog društva Ozren Karanovac. To je jedan skup entuzijasta koji zaista odvajaju svoje dragocjeno vrijeme, svoje financije da bi ovo društvo funkcionisalo. Kulturno-umjetničko društvo Ozren Karanovac osnovano je daleke 1952. godine. Polaznici prve mini škole stripa koju je organizovala Narodna biblioteka u Prnjavoru završili su prvi ciklus obuke. Kao znak pažnje i podrške u radu, već naprednim crtačima stripa ovom prilikom su dodijeljene diplome. Inicijator održavanja prve mini škole stripa u Prnjavoru je javna ustanova Narodna biblioteka, gdje se i održavaju časovi crtanja stripa. Konkretne aktivnosti na realizaciji ovog projekta počele su prije mjesec i pol dana, a polaznici su danas praktično završili prvi ciklus škole stripa. Znači, mi kao organizatori smo veoma zadovoljni i nadamo se sad u nekom narednom periodu, pošto smo dogovorili sa gospodinom Kneževićem, da ćemo čitav august ostati raditi sa djecom, odnosno Zdravko će raditi. Tako da nadamo se da će poslije biti veći broj ljudi zainteresovanih. Školu stripa vodi crtač i kolekcionar stripa Zdravko Knežević, koji je i član strip udruženja Republike Srpske Deveta dimenzija. Knežević kaže da je pozitivno iznenađen količinom talenta među polaznicima, te da neki od njih već za godinu dvije mogu samostalno objaviti svoj strip. Ja sam prezadovoljan. Prvenstveno njihovom kreativnošću, jer ta su djeca već došla sa nekim predznanjem za strip. A mi smo prije, u martu mjesec dok smo ovdje držali promociju stripa Sarajevski atentat, mislili da u Prnjavoru nema ni jednog talenta. Međutim, evo, iz ove škole je sad izaći će par djevojčica i dječaka koji su toliko kreativni da možda u nekom narednom periodu od godine dvije mogu objaviti svoj neki samostalni kraći strip. Školu stripa redovno pohađa oko 15 polaznika, pretežno mlađeg uzrasta. Većina njih se već sada bavi i kolekcionarstvom, odnosno sakupljanjem stripova. Ja imam odnosno 3000 stripova sada. Nisam toliko dogurao kao nastavnik, eto, i došla mi je ideja, pogledam ja u stripove kada crtam i tako. Sviđam se stripa zato što je to zanimljivo i volim da ih čitam i ne znam da li se nastaviti baviti, ali mislim da će to biti jedan hobija. Ja sam uzela lik Pufnica i sa njim ovamo vodim. Imam više ovako dijelova i ovo je jedan od mojih najboljih.
Neki od radova mladih crtača poslati su na 16. međunarodni konkurs stripa u Srećnoj galeriji u Beogradu, a planovi za naredni period su da se broj polaznika u školi omasovi, te da neka od predavanja posjeti neko od eminentnih ličnosti iz oblasti stripa. Trebavsko selo Kožuhe u slavu poginulih boraca Vojske Republike Srpske već šestu godinu zaredom organizuje turnir u fudbalu, koji svake godine okuplja sve veći broj posjetilaca. Kao i svih proteklih godina, i ove je prije turnira služen parasto s palim borcima kojim su prisustvovale porodice palih boraca kao i učesnici i gosti na turniru. Generalni pokrovitelj ove sportske manifestacije bio je gradonačelnik Doboja Obren Petrović. Posebno sam zadovoljan što ova mjesna zajednica posvećuje značajnu pažnju porodicama poginulih boraca i ovo je šesta i mi smo stalno generalni sponzori, želimo da podstaknemo ne samo ovaj klub nego ostale klubove, da i ne samo klubove nego i mjesne zajednice i ostale i boračke organizacije da posebnu pažnju posvete porodicama poginulih boraca. Lokalni fudbalski klub Hajduk ove godine prešao u viši rang takmičenja i kulturno-umjetničko društvo je ostvarilo zapažene uspjehe. Namjera mještana Kožuha je da svoje selo razvijaju u svim oblastima. Osvojili smo to prvo mjesto, ulazak u četvrtu ligu. Imamo neke ambicije, ako se bude moglo, da se uspije da se ide u treću ligu. Vidjet ćemo šta kudi kako, imamo neka pojačanja, neki su nam otišli, neki došli. Zahvalio bi se gradonačelniku na ovoj pomoći, na svemu, na organizovanog turnira. Sad smo da tražimo da ovdje zaposlimo u narednom periodu od 50 do 100 radnika. To su ciljevi mjesne zajednice, a sigurno bez grada Doboja i ovo uvijek je podrška koju provodi gradonačelnik grada Doboja čitavo vrijeme od kako postoji naša mjesna zajednica, kako je on gradonačelnik, mislim da sigurno imamo jednu veliku nadu. Gradonačelnik Doboja Obren Petrović istakao je da su Kožuhe prepoznatljive kao jedna od aktivnijih mjesnih zajednica i izrazio je nadu da će se društveni, sportski i kulturni život sve više aktivirati i u drugim mjesnim zajednicama. U Republici Srpskoj danas je bilo prijatno toplo i pretežno suvo vrijeme sa dnevnom temperaturom do 33 stepena i sutra sunčano i toplo. Sutra će u Republici Srpskoj tokom dana biti pretežno sunčano i još malo toplije vrijeme. Današnja temperatura kretala se od 24 do 33 stepena, dok će sutra najviša dnevna temperatura vazduha iznositi od 26 do 34 stepena. U četvrtak sunčano i još toplije vrijeme sa temperaturom vazduha od 29 do 36 stepeni. U petak pretežno sunčano i još toplije, pa će u većini predjela biti vruće sa temperaturom od 32 do 37 stepeni. U subotu osvježenje uz povremenu slabu kišu. Najviša dnevna temperatura vazduha iznosit će od 24 do 31 stepen Celzijusov. I za kraj novosti još jednom kratki pregled vijesti dana. Dogovor Dodik Izetbegović i danas top tema. Dogovorom o mehanizmu koordinacije zaštićena pozicija Srpske, objašnjava premijerka Željka Cvijanović. Na Šušnjaru kod Canskog mosta obilježena 75-godišnjica od stradanja 5500 Srba i Jevreja na Ilindan 41. godine. Gubitak željeznica Republike Srpske u prvih šest mjeseci skoro 10 miliona maraka. Nećemo dozvoliti revitalizaciju zločina nad Srbima, kaže Dačić. Sutra toplo i pretežno sunčano. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.